Požar koji je izbio iznad Balinovca juče popodne još uvek je aktivan. Sinoć su vatrogasno-spasiločke ekipe do kasno bile angažovane na njegovom gašenju, a zbog nepristupačnosti terena nisu uspeli da lokalizuju požar. Od jutra su 5 sati, na terenu su još 2 vozila sa 9 vatrogasaca. Očekuju da danas lokalizuju i ugase požar. A tokom jučerašnjeg dana u Pčinjskom okrugu registrovano je čak 15 požara. Kancelarija za vanredne situacije upozorava građane da ne pale strništa, a da lako zapaljive tečnosti, goriva i druge materije pravilno u skladište. Spaljivanje strnih useva, smeća i biljnih ostataka zabranjeno je zakonom o zaštiti od požara. Također, zabranjeno je loženje vatre u šumi i na udaljenosti od 200 metara od ruba šume, izuzev na određenim vidno obeleženim mestima. Lice koje je izazvalo požar dužno je da vatrogasno-spasilačkoj jedinici nadoknadi troškove intervencije u skladu sa posebnim propisom. S obzirom na vanredno stanje, kažnjene mere su daleko oštrije. Ukoliko uočite požar, odmah obavestite vatrogasnu jedinicu na broj 193.